Tehnograd DOO Tuzla, vaš pouzdan partner je opet sa vama. Ponovo smo na Stupinama. Krećemo sa izgradnjom novog objekta H. Objekat čine 3 stambene lamele sa poslovnim prostorima u prizemlju objekta. A naravno, u sklopu objekta nalazi se i podzemna garaža. Sa nestrpljenjem vas očekujemo. Saznajte više na adresi Tehnograd DOO Tuzla, Turali Begova 48 preko puta MUPA TK ili na tehnograd.ba. U vikend izdanju emisije Crno i bijelo donosimo. U BiH 240 novozaraženih koronavirusom, preminulo 11 osoba. COVID-19 na listi profesionalnih bolesti, plata mora biti u 100% iznosu. Rudari Kreke održali štrajk upozorenja, generalni štrajk zeničkih rudara. Ove godine eksterna matura obavezna za sve učenike u Tuzlanskom kantonu. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. U emisiji sa vama Azur Delić. Novih 7 kanala u ponudi TXTV-a. TXTV je svim svojim korisnicima omogućio zabavu za cijelu porodicu i to sa 7 novih kanala. Odaberi svoje favorite. Fox, Fox Life, Fox Crime, Fox Movies, Nacionalna geografija ili Nacionalna geografija Wild i 24 Kitchen. Te uživajte u nezaboravnoj zabavi. Jer uvijek je najbolji vaš prvi izbor. Vaš TXTV. Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Gledate vikend izdanje informativne emisije Crno i bijelo. U posljednja 24 sata u Tuzlanskom kantonu evidentirano je 40 novozaraženih osoba koronavirusom, a testirano je 268 uzoraka. U Tuzli su registrovane 22 novozaražene osobe, u Lukavcu ih je 8, u Dobo Istoku 3, u Banovićima, Čeliću, Gračanici, Gradačcu, Kladnju, Sapni i Živinicama evidentirana je po jedna novozaražena osoba. U posljednja 24 sata zabilježen je jedan smrtni ishod na području Tuzlanskog kantona. Trenutno su u Tuzlanskom kantonu koronavirusom aktivno zaražene 403 osobe, 44 su hospitalizirane, 6 je na respiratoru, a 359 je u kućnoj izolaciji. Na području Bosne i Hercegovine registrovano je 240 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Od posljedica ove bolesti preminulo je 11 osoba. Trenutno je u državi aktivno zaraženo 16.386, a do sada se oporavilo više od 100.000 ljudi. A u Bosni i Hercegovini jučer je počela vakcinacija. Prve vakcine primili su građani u BH entitetu RS. U federaciji još je neizvjesno kada će ona početi, jer vakcine putem COVAX mehanizma nisu stigle. Građani Tuzle različitog su stava o samoj vakcinaciji. Jedni su za, drugi protiv. Prvu vakcinu u manjem BH entitetu primio je i generalni direktor Univerzitetskog kliničkog centra u Banja Luci, a kasnije i zaposleni u COVID odjeljenjima ove zdravstvene ustanove. Radi se o ruskim vakcinama Sputnik 5, koje su u našu zemlju stigle 1. februara, te na Sarajevskom aerodromu bile nekoliko dana. RS-u je na raspolaganju 2000 doza za 1000 osoba. Moram da kažem da je na svjetskom tržištu velika utakmica i nema dovoljno ovih vakcina i pokazalo se i ovaj put da je dobro što imamo svoje institucije, Vladu Republike Srpske, Ministarstvo zdravlja Republike Srpske i rukovodstvo koje kao i zaštitnu opremu i testove koje smo nabavili među prvima, evo prvi smo uspjeli da nabavimo i ovu vakcinu. Drugi dio države, Federacija Bosne i Hercegovine, još je na čekanju. Prema najavama s početka godine, Pfizerove vakcine su trebale biti početkom februara distribuirane u oba entiteta putem COVAX mehanizma, ali se to nije desilo. Sada se spominje kraj ovog mjeseca za dostavu vakcina i početak vakcinacije i u federaciji. Federalno ministarstvo zdravstva nema zvaničnu informaciju o tome kada stiže prvi kontingent vakcina iz COVAX programa. Ono što je, tako da za tu, mi takvu informaciju nemamo.
Ono što treba podsjetiti da sa Kovax programom direktno razgovara Ministarstvo civilnih poslova i prema njihovim informacijama koje smo nekad ranije dobili i koje su mi javno obznanili, prvi kontingent vakcina se očekuje od sredine do kraja februara. Građani Tuzle su različitog stava o samoj vakcinaciji. Jedni smatraju da će samo na takav način zaštititi sebe, svoje bliže i okolinu, dok su drugi kategorično protiv vakcinacije. Hoćete li se vi vakcinisati ukoliko stigne vakcina u BiH? Ne, hoću obavezno. Pa ne bi vaš prva čekala dok vidiš kako će zubri povuć, već ću ja. Vjerujte da nisam siguran, ne znam nikakve to posljedice, nikakve, ne znam, vjerujte, nisam, ne znam. Pa, najvjerovatnije. Da. Ne do mi Bog, što ću ja to raditi, ja zdrava, meni vakcina ne treba, oni svi kasnije pocrkaju i umru, a ja ne želim još umrijeti. Hoćemo. Pravilno ću vakcinisati, to... jednostavno da zaštitim sebe i ostale oko sebe i moju porodicu. A iz ostalih slučaja da pokažem ono drugima oko sebe da nije ništa ono opasno i da i ostali krenu tim putem isto. Građani su uglavnom mišljenja da je vlast kriva što je naša zemlja i po ovom pitanju skoro posljednja u regiji. Tu bez komentara, nemam šta komentarisati. Propusto niko je za to odgovorni. Očekivano. Nisam očekivala da dobijemo među prvima definitivno. Ipak se svi nadaju da će naša zemlja uskoro dobiti vakcine i uspjeti sustići države u regiji po pitanju vakcinacije, a zdravstvene ustanove uglavnom su spremne. COVID-19 uvršten je krajem prošle godine u listu profesionalnih bolesti u Federaciji. To će, između ostalog, značiti da zdravstveni radnici koji su imali koronavirus trebaju dobiti puni iznos plate za period kada su se liječili od ove bolesti. Doktori se pribojavaju da poslodavci neće provoditi odluku federalne vlasti. Izmjenom pravilnika o listi profesionalnih bolesti u Federaciji Bosne i Hercegovine, koji je donesen krajem 2020. godine, COVID-19 je uvršten na ovu listu. To zapravo znači da će zdravstveni radnici koji su imali koronavirus za vrijeme bolovanja imati platu u 100% iznosu. Od početka epidemije, nakon odlaska zdravstvenog radnika na bolovanje zbog zaraze koronavirusom, praksa je bila da se isplaćuje 80% plate. Osim plate u 100% iznosu, struka tvrdi da bi se oboljelim zdravstvenim radnicima trebala posvetiti pažnja i nakon što su preboljeli COVID-19. Znači da bi trebali liječenje i sve posljedice kasnije i uticaj na funkcionalno stanje organizma, pa Boga mi i oni koji su imali smrtni ishod, trebali bi im nadoknaditi ono što je izgubljeno. Dakle, liječenje, rehabilitacija, plate ne smiju biti manje od 100% i drugi uslovi koji govori u to kao da rade. I penzija da isto bude 100%. I u Sindikatu zdravstva Federacije Bosne i Hercegovine navode da je važno ovo uvrštavanje na pomenutu listu jer se javljaju problemi nakon što je osoba preboljela virus. Tako da smo mi pokušali da preduprijedimo to, ne znajući kakve će posljedice biti po zdravstveni radnike koji su morali, odnosno koji su bili na svojim radnim mjestima i zbog načina svog rada i zbog obaveze prema tom radu obolili od te bolesti. I zbog toga to je možda i veći prioritet u odnosu na ovo prethodno što sam rekao za 80% plati. Latifović nam navodi da su u Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla putem sindikata zdravstvenim radnicima na neki način isplaćeni 100% iznosi plata kada su bili pozitivni. Skupština sindikata kliničkog centra je donijela jednu odluku po kojoj smo mi uspjeli na neki način da izravnamo te plaće za sve uposlenike koji su bili pozitivni od marta mjeseca, odnosno od februara, samog početka pandemije, dijelom jednokratnih pomoći iz sindikata u vrijednosti onoga što su oni izgubili na plaćama. Imali smo saradnju sa menadžmentom, menadžment je jako bio konstruktivan, vezan za određene stvari, za razliku od većine ustanova u federaciji. Ono čega se pribojavaju zaposleni u zdravstvu je da većina poslodavaca neće provoditi ovu odluku, odnosno izmijenjeni pravilnik. Mislim da nije u redu da zdravstveni radnik koji je menadžer osporava profesionalnu bolest svojim kolegama, zna da su obavljali na poslu.
Doktorica Pranjić navodi da su mnogi kolege, zdravstveni radnici i sa koronavirusom išle na posao kako ne bi izgubile radno mjesto, odnosno kako im ne bi bila umanjena plata. Potrebno je, kako ona navodi, sada upoznati i zdravstveno osoblje o primjeni ovog pravilnika kako bi zaštitili svoja prava. U Bosni i Hercegovini registrovan je britanski soj koronavirusa, što je potvrđeno u utorak iz kriznog štaba Federalnog ministarstva zdravstva. Kako navodi doktor nauka Mirsada Hukić, mnogo je promjena za godinu dana prvobitnog virusa. Za nove sojeve je dokazano da se brže šire, a danas su u svijetu registrovane čak 4 vrste koronavirusa. Pojava novih virusa u Brazilu, u Engleskoj, u Južnoj Africi, pokazalo se da virus mijenja čud i da se ponaša drugačije nego originalni koronavirus. Za ove viruse je dokazano, pogotovo i za ovaj engleski, da se mnogo brže šire sa osobe na osobu. Osim toga, dokazano je i da imunitet koji se razvio nije baš unakrsan za sve tipove virusa. Ovaj engleski tip virusa donio stranac, znači ljudi koji su došli. Možda toga ima i više. Naše istraživanja su vrlo bila skromna, tako da mi u suštini ne znamo koji sve tipovi cirkuliraju u Bosni i Hercegovini. To je istraživanje koje će se morati sprovesti kako bi bili svjesni epidemiološke situacije. Rudari iz Zenice i Breze jučer su stupili u generalni štrajk. Radnički neposluh i štrajk glađu, kažu rudari, nisu dali rezultata, stoga su se oni odlučili na generalni štrajk, jer želi skrenuti pažnju na svoje zahtjeve. Zahtjevi rudara su deblokada računa kako bi im se isplatile plate i naknade. Također zahtijevaju penzionisanje 36 rudara koji su tokom prošle godine dobili rješenja za penzionisanje, ali zbog neuplaćivanja doprinosa ne mogu ostvariti svoja prava. Račune rudnika u Zenici i Brezi blokirala je Porezna uprava Federacije, koju rudnik duguje blizu 5 miliona maraka poreza. Sa kolegama rudarima solidarišu se i rudari Kreke, koji su jučer održali štrajk upozorenja. Svoje zahtjeve rudari će ponoviti u ponedjeljak ispred vlade Federacije, kada će se okupiti 200 rudara. Nije lako zaraditi platu kad nemate jednake uslove na tržištu. Treba postaviti otvoreno pitanje vladi Federacije Bosne i Hercegovine. Ko po novim statutima u rudnicima i sastava koncerna upravlja i rukovodi rudnicima? Ko je po odlukama vlade Federacije Bosne i Hercegovine iz 2009. godine vlasnik rudnika uglja i sastava koncerna? I treće pitanje, ko treba razriješiti spor, da ga tako nazovemo, između porezne uprave i koncerna? Ono što je nama potpuno jasno, da mi radnike u rudnicima Zenica i Breza nećemo pustiti u rudarske objekte dok se za to ne izgrade minimum sigurnosnih uslova. Ostajemo ovdje, štrajk glađu nastavljamo, ovi ostali zahtjevi koji već znate, to ide. Znači, nećemo se pomjeriti ni milimetar. U doba korone mi smo radili, trpili sve. Svašta se davalo, ljudi su davali proizvodnju i radilo se, znači, ko je radio doba korone, to se zna. Dok smo mi radili doba korone, neko je krao milione. Ovim putem, znači, dobio sam šansu da pozovem građane. Ne građane Zenice, građane Bosne i Hercegovine, nek se osvijesti. Gase rudnike. Ovo ću im reći, ne bi dozvolio. Znači, gase rudnike, to im je cilj, zavlači nas. Svojim položajem nezadovoljni su i policajci u Tuzlanskom kantonu. Naime, policijski službenici u našem kantonu imaju najniže plate u federaciji. Prije 10 godina u ovom entitetu donesen je zakon o platama policijskih službenika. Međutim, takav zakon ne postoji u našem kantonu. Ukoliko nadležni organi u narednih 6 mjeseci ne donesu nove zakonske odredbe, i sindikata policije najavljuju tužbe koje su već pripremili.
Plata policajca u najmnogoljudnijem kantonu je najniža u Federaciji Bosne i Hercegovine i to se mora promijeniti, poručuju predstavnici sindikata policije u Tuzlanskom kantonu i Federaciji. Plata policijskog službenika Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona je 698 konvertibilnih maraka. Poređenja radi, plata policajca u FMUP-u je 891 marku, a u MUP-u je do 810 KM-ova. Govorim vam o osnovnoj plaći. Plaća višeg referenta u MUP-u TK je 783 marke, znači gotovo 100 maraka veća nego policijskog službenika. U Tuzlanskom kantonu nikada nije donesen zakon o platama i naknadama policijskih službenika, iako su kantoni bili to dužni uraditi još prije 10 godina. Upravo 2011. godine u Federaciji Bosne i Hercegovine donesen je zakon o platama policijskih službenika, a rok za donošenje kantonalnih zakona bio je 90 dana. Većina kantona ih je usvojila, ali ne i Tuzlanski. Sindikat sada traži pregovore i donošenje navedenog zakona, kako bi plate policajaca u federaciji bile izjednačene. Ne možemo da se poredimo sa MUP-om kantona Sarajevo i sa federalnim nivom. Evo, mi ćemo očekujemo da se poredimo sa MUP-om ZDO kantona ili sa Travnikom, s Bihaćem. U ovim kantonima odavno su usvojeni zakoni o platama policajaca. Ukoliko to ne bude učinjeno u Tuzlanskom kantonu u narednih 6 mjeseci, sindikat policije podnijeće krivične prijave protiv odgovornih osoba. Biće podnesena krivična prijava koja je ovdje napisana. Prijava o izvršenju krivičnog djela protiv odgovornih osoba u kantonima gdje to nije usvojeno zbog počinjenog krivičnog djela zloupotrebe položaja. I mislim da ćemo od danas, nećemo više dozvoljavati da teku ti rokovi, da ćemo od danas odmah startovati energičnije, brže i da bi došli najkasnije za nekoliko mjeseci do usvajanja ovog zakona u Tuzlanskom kantonu. Sindikat policije Tuzlanskog kantona također nema potpisan kolektivni ugovor, što je dodatni problem. Prethodni je istekao u aprilu 2020. Vršeni su pregovori sa vladom, a sada je pitanje kada će biti potpisan novi. U 7 kantona je potpisan novi kolektivni ugovor za policijske službenike, dok u 3 kantona u Federaciji Bosne i Hercegovine to nije učinjeno. Dževad Korman je nezakonito smijenjen sa funkcije direktora uprave policije MUP-a Tuzlanskog kantona. Presudio je Općinski sud u Tuzli 15. januara. Kantonalno pravobranilaštvo je nakon toga povuklo žalbu na presudu Općinskog suda Tuzla, kojom Dževad Korman mora biti vraćen na poziciju direktora uprave policije. Stoga je advokat Damir Alić jučer saopćio kako je presuda Općinskog suda u Tuzli pravosnažna u dijelu kojom je vladi kantona naloženo vraćanje Kormana na poziciju direktora uprave policije. Znači, presuda Općinskog suda u Tuzli je postala danas pravosnažna i izvršna i mi smo danas uputili dopis vladi TK da se pristupi implementaciji, odnosno izvršenju te presude i očekujemo da bi se već u toku naredne sedmice vlada TK mogla očitovati po tom našem zahtjevu, jer je u presudi naložena eksplicita data da se u roku od 15 dana, a to je bilo 15.1. da se Tuzli Dževad Korman vrati na mjesto na kojeg je nezakonito smijenjen. Dakle, vrlo brzo očekujemo njegov povratak na radno mjesto. Dževadu Kormanu će biti isplaćena razlika plaća koju bi primao da je bio na poziciji direktora uprave policije i troškovi naravno parničnog postupka, tako da naravno i uplata za penziono i invalidsko, odnosno penziono osiguranje. To su sve dakle one stvari koje prate jednu ovakvu vrstu presuda. Ministarstvo za boračka pitanja Tuzlanskog kantona raspisalo je konkurs za dodjelu stipendija srednjoškolcima i redovnim studentima do diplomskog studija iz reda boračke populacije. Prema riječima ministra za boračka pitanja Tuzlanskog kantona, za stipendiranje u ovoj školskoj, odnosno akademskoj godini, osigurano je skoro 1,4 miliona maraka. Kada su u pitanju kriteriji za prijavu na konkurs, ništa značajnije se nije mijenjalo u odnosu na prošle konkurse, a glavni uslov je, kako navode iz ministarstva, imovinski cenzus. Potpisivanje će biti realizovano 30 dana nakon zatvaranja konkursa, koji traje do 23.2.2021. godine, a prema riječima ministra očekuje se približno 1500 prijava na ovaj konkurs. Mi očekujemo, obzirom da se radi o raspodjeli oko 1,4 miliona konvertibilnih maraka,
700.000 će učenici srednjih škola, a 700.000 konvertibilnih maraka studenti do diplomskog studija. Dakle, radi se o jednakoj raspodjeli na obje ova konkursa. Ono što je osnovni kriterij je imovinski cenzus. Dakle, članovi porodice koji prelaze prosječna primanja 50,1% od prosjeka federacije lični dohodak, dakle, ne mogu ostvariti pravo na ovu stipendiju. Dakle, radi se o učenicima koji su ovim propisom limitirani. Sa eksternim maturama u Tuzlanskom kantonu počelo se još prije 10 godina. Prvo u gimnazijama, kasnije i u tehničkim školama. Pandemija koronavirusa promijenila je način održavanja mature, te su je polagali samo učenici koji su za to izrazili želju. Ove godine matura je ponovo obavezna za sve učenike. U prošloj godini eksterna matura u Tuzlanskom kantonu trebala je biti prvi put održana za sve učenike srednjih škola. Pandemija koronavirusa onemogućila je provođenje tog plana. Međutim, ove godine eksternu maturu polagat će oko 4000 maturanata osnovnih škola i oko 2700 učenika završnih razreda gimnazija, tehničkih i umjetničkih srednjih škola u Tuzlanskom kantonu. Dogovorili smo se šta da se uradi, da se odgovori na izazove, izazove vremena koji je donijela ova pandemija koronavirusa, a istovremeno naše kao znak povratka u nekakav normalno stanje kog ima. Dakle, danas smo dogovorili način kako ćemo pokušati to uraditi i zaključili smo da je to moguće jedino svi zajedno. A zajedno su dogovorili i uslove u kojima će se eksterne mature polagati. Prioritet broj 1 jeste osigurati sve higijensko-epidemiološke mjere kako se zdravlje učenika ne bi dovelo u opasnost. Po meni eksterna matura predstavlja krunu obrazovanja i na neki način to je jedan i svečan čin i iskreno ja se radujem. Tome mi ćemo se naravno opet kao jedan od domaćina potruditi da organizujemo to sve u skladu sa svim higijensko-epidemiološkim mjerama. Jedna od škola sa najvećim brojem maturanata je Mješovita škola u Gračanici. Svjesni te činjenice, i u ovoj školi bit će provedene sve mjere kako bi se maksimalno zaštitilo zdravlje svakog djeteta ponaosob. U nas ove školske godine 2021. trebalo bi završiti oko 280 tehnička škola i 120 učenika stručne škole. Kao i prošle godine što je bilo polaganje eksterne mature, ali bilo je samo na bazi dobrovoljnih. U nas je bilo prijavljeno oko 15 učenika iz tehničkih škola. Ove godine, kako smo najavili, da će biti normalno, odnosno polaganje eksterne mature, u uslovi za epidemiološku situaciju mi imamo. Imamo velika je škola, imamo puno prostorije i to ćemo na način njihove organizacije organizovati. Materijali za eksterne mature već su spremni, a o pripremama i uslovima za polaganje na kraju ove školske godine danas su na sastanku u Pedagoškom zavodu Tuzlanskog kantona razgovarali savjetnici, članovi predmetnih komisija i školski direktori. Dakle, zadaci će biti iz materijala koji su poznati, grupacija pitanja su, već tipovi su poznati. Zadaci će biti davani po sistemu 40% najniži nivo, 40% srednji nivo zahtjeva i samo 20% onih zadataka koji su malo, da se jednostavno odvoji petica od četvorke i tako dalje. Održavanje eksternih matura predviđeno je od 27. maja do 10. juna 2021. godine. Februarski program u Bosanskom kulturnom centru Tuzlanskog kantona otvoren je izložbom fotografija. Četvrti izbor najbolje sportske fotografije Bosne i Hercegovine Tomislav Trojak, na kojoj je predstavljeno 50 fotografija nastalih na sportskim terenima širom Bosne i Hercegovine. U okviru izložbe proglašen je pobjednik izbora najbolje sportske fotografije Bosne i Hercegovine. Bosanski kulturni centar Tuzlanskog kantona otvaranjem izložbe fotografija četvrtog izbora najbolje sportske fotografije Bosne i Hercegovine Tomislav Trojak počeo je sa realizacijom svog bogatog programa u februaru, a iz Bosanskog kulturnog centra ne kriju svoje zadovoljstvo time što su domaćini ove iznimno važne manifestacije za Bosnu i Hercegovinu.
I mogu reći da mi je drago da se jedna takva dakle, izložba održava u Bosansko-kulturnom centru. Većinom umjetnici koji dođu izlažu svoje radove, a na neki način uvijek smo bili zato da fotografija nađe svoje mjesto dakle, u našem izložbenom programu. Na izložbi fotografija je predstavljeno 50-ak fotografija nastalih na sportskim događajima širom Bosne i Hercegovine, a na otvaranju ove izložbe proglašen je i pobjednik izbora najbolje sportske fotografije Bosne i Hercegovine. Moram reći da ove godine je pristiglo puno manje radova nego prethodnih, što je razumljivo s obzirom na okolnosti u kojima su te fotografije rađene. Time je zapravo rad žirija bio znatno olakšan. Ono što je dobro i to što se javili doista kvalitetni autori, što je izvjestan broj autora odskočio u odnosu na ostale, čime su se automatski izdvojili i pobjednici. Ovoga puta dvije nagrade idu u Zenicu, jedna ide u Sarajevo, treće plasiran je kolega Draženko Jurišić iz Zenice sa fotografijom, fotografija je napravljena na utakmici Bosne i Hercegovine i Holandije u fudbalu, zatim Jasmin Hadžić također iz Zenice, njegova fotografija Damira Džumhura, i evo ovo što možete vidjeti iz mojeg leđa, dakle Ivan Šebalj, fotograf portala Kliksba, dugogodišnji fotograf je ponio laskavo priznanje laureata nagrade Tomislava Trojak, fotografija je nastala na utakmici Željezničara i Slobode u Premier ligi Bosne i Hercegovine na Grbavici. Pored ovog jako važnog događaja za fotografiju i za Bosanski kulturni centar u februaru su planirana još tri događaja. Još jedna izložba fotografija i dvije promocije knjiga. Što se tiče ove druge izložbe koje ste rekli, to je saradnja sa fotografima i umjetnicima iz Bosne i Hercegovine. I oni su već imali dakle, u našem prostoru jednu izložbu i nadamo se evo, da ćemo krajem februara imati dakle, više posjetilaca i omogućiti da se vidi i ta izložba. Imamo tačno dvije promocije knjige u narednoj sedmici, tako da pozivamo sve da dođu na te promocije koje ste dakle, rekli. Više o događajima koji će biti organizovani u skladu sa aktuelnim higijensko-epidemiološkim mjerama koji se odnose na zatvoreni prostor, posjetitelj će moći saznati na web stranici Bosanskog kulturnog centra Tuzlanskog kantona. U vikend izdanju emisije Crno i bijelo toliko. Ostanite dalje uz Televiziju Slon. Doviđenja.